Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za poslednji oktobarski dan. Danas je u svečanoj sali Bele zgrade održana četvrta sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu se našlo 36 tačaka, a sednici je prisustvovalo 47 od 53 odbornika aktuelnog saziva. Najveću raspravu izazvale su tačke rebalansa finansijskih planova mesnih zajednica i to svake ponaosob. Rebalansi su posledica nedavno usvojenog rebalansa budžeta opštine Stara Pazova, pa se shodno tome rade i rebalansi finansijskih planova Skupštine opštine, opštinskog veća, predsednika opštine, opštinske uprave, opštinskog pravobranilaštva, kao i Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za kulturu Stara Pazova, Centra za socijalni rad, Crvenog krsta, turističke organizacije, Doma zdravlja, kao i predškolskih ustanova Poletarac i Radost. Sednici je prisustvovao i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je i najčešće replicirao odbornicima opozicije, dok su u vezi sa nekim tačkama obrazloženja davali načelnica finansija Sonja Mijović i direktorka Centra za socijalni rad Rada Žugić. Neke od tačaka su dodatno obrazlagali predsednici i sekretari pojedinih mesnih zajednica. Na mesto direktorke javnog preduzeća Urbanizam imenovana je Milica Jelenić, master inženjer arhitekture iz Starih Banovaca, dok je za direktora javnog komunalnog preduzeća Čistoća imenovan Vladimir Kiković, diplomirani inženjer umesto dosadašnjeg direktora Gorana Vranješa, koji je podneo ostavku. Usvojen je i izveštaj o bezbednosti saobraćaja na putevima u ovoj opštini za prvu polovinu ove godine. Usvojeno je i rešenje o imenovanju Komisije za imena ulica, trgova i zaselaka za 4 godine naredne, kao i rešenje o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštinskog zemljišta u centralnoj industrijskoj zoni u Novoj Pazovi za potrebe saobraćajnice. Poslednja tačka dnevnog reda bila je predviđena za odbornička pitanja i odgovore, a koja su se odnosila na ekologiju, kanalizaciju, kvalitet vazduha, rešenje problema vezanih za pse lutalice, uličnu rasvetu, ležeće policajce i drugo. U nastavku vesti iz zemlje i sveta. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov i potpredsednik vlade Srbije Aleksandar Vulin su na marginama Međunarodne konferencije o evroazijskoj bezbednosti u Minsku potvrdili posvećenost punom razvoju bilateralnih odnosa u različitim oblastima, uprkos pritiscima, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Vulin i Lavrov saglasili su se da je razgovor predsednika Srbije i Rusije Aleksandra Vučića i Vladimira Putina značajan za odnose dve zemlje, saopštila je vlada Srbije. U većini osnovnih i srednjih škola na teritoriji opštine Stara Pazova sutra će biti skraćeni časovi zbog najavljenog štrajka sindikata prosvete. Nastava bez skraćenih časova odvijaće se u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima, dok u gimnaziji Branko Radičević neće biti skraćenih časova, ali će biti manjih izmena u rasporedu, saznaje radio televizija Stara Pazova. Također u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala zbog specifičnosti rada sa decom neće biti skraćenih časova. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović pozvala je danas članice 4 prosvetna sindikata koji su nezadovoljni predlogom vlade za rešavanje njihovog materijalnog položaja da ga još jednom razmotre i da se do sutra izjasne. Komentarišući najavljeni protest sindikata zakazan za sutra i za 4. novembar, rekla je da je vlada iznedrila finansijski maksimum. Prosvetni radnici su dobili više od svih drugih od 2025. godine, odnosno povećanje plate od 11%, dok će učitelji i razredne starešine imati povećanje od 12%, rekla je ministarka. Na Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje, prvi put u Srbiji, a šesti put u svetu, uspešno je izvršena implantacija biološkog zaliska bez otvaranja grudne kosti i bez zaustavljanja srca. Upravnik Klinike za kardiohirurgiju Instituta Dedinje, Slobodan Mićović, izjavio je za Tanjug da je juče prvi put ugrađen biološki mitralni zalisak,
kroz vrh srca i da je operacija urađena na pacijentu koji ima 75 godina, a kome je operacijom pre 10 godina urađena revaskularizacija srca. U holu pozorišne sale u Staroj Pazovi održan je prvi javni čas u ovoj školskoj godini na kojem su učenici muzičke škole profesora doktora Ljubinka Lazića iz Vojke pokazali šta su naučili tokom proteklog meseca. Holom su odjekivali zvuci klavira, gitare, flaute, violine, tambure i kontrabasa, a talentovana deca su oduševila prisutne svojim izvedbama. Muzička škola u Vojke svake godine okuplja između 40 i 50 učenika, pružajući im priliku da razvijaju svoj muzički talent uz stručnu podršku nastavnika. Ovi javni časovi organizuju se redovno kao deo programa škole i predstavljaju priliku za učenike da pred publikom pokažu svoje muzičke veštine i steknu sigurnost u javnom nastupu. Sljedeći javni čas je planiran za naredni mjesec kada će deca imati priliku da predstave svoj napredak i dodatno osnaže svoje izvođačke sposobnosti. Danas je Sveti Luka, apostol i evanđelist, svedok Hristovih čudesa i pratilac apostola Pavla. Srpska pravoslavna crkva obeležava danas i svetog Petra Cetinskog. Prema narodnom verovanju, danas će se saznati kakva nas zima čeka. Sutra ujutru mestimično magla i niska oblačnost, tokom dana delimično razvedravanje, najniža temperatura u Staroj Pazovi i okolini 5, a najviša dnevna 19 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.